Ruski predsjednik Vladimir Putin spreman je da zaustavi rat u Ukrajini dogovorenim prekidom vatre uz priznanje trenutnih borbenih linija na frontu, rekli su 4 ruska izvora za agenciju Reuters, rekavši da je Putin spreman da nastavi borbu ako Kijev i Zapad ne odgovore pozitivno na to. 3 izvora upoznata sa raspravama u Putinovom okruženju rekla su da je ruski zvaničnik maloj grupi savjetnika izrazio frustraciju zbog onoga što smatra pokušajima Zapada da sojeti pregovore i odlukom ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da odbaci pregovore, javlja Reuters u kontekstu koji je predstavio kao ekskluzivu. Putin može da se bori koliko god je potrebno, ali Putin je također spreman na prekid vatre, da zamrzne rat, rekao je visoki ruski izvor koji je sarađivao sa Putinom i ima saznanja o razgovorima na najvišem nivou u Kremlju. On je, kao i ostali citirani izvori u ovoj priči, govorio pod uslovom anonimnosti zbog osjetljivosti tematike. Reuters je razgovarao sa ukupno 5 osoba koji radi ili su radili sa Putinom na višem nivou i političkom i poslovnom svetu. 5. izvor nije komentarisao zamrzavanje rata sa sadašnjim linijama fronta.